U Unsko-sanskom kantonu od danas ograničeno kretanje migranata. Potpredsjednica VSTS-a traži od predsjedništva hitnu reakciju zbog miješanja međunarodne zajednice u rad pravosuđa. Skupština kantona Sarajevo usvojila mjere za ublažavanje posljedica poskupljenja gasa. Zdravko Mamić i dalje na slobodi. Potjernica Županijskog suda iz Osijeka još nije stigla u Bosnu i Hercegovinu. Dobro večer, poštovani gledalci, slijedi dnevnik. Vlada Unsko-sanskog kantona odlučila je da se u privremenim migrantskim centrima na području ovog kantona zbog narušene bezbjednosne situacije ograniči kretanje migranata. Najavljeno je izmještanje jednog broja migranata na novu lokaciju na Vučjaku. Opširnije o svemu, Ljubiša Davidović. Migranti koji borave u prihvatnim centrima na području Unsko-sanskog kantona od sutra se neće moći kretati u noćnim satima, i to od 22 sata do 6 ujutru. Sutra počinje izmještanje migranata koji trenutno nemaju smještaj na lokaciju Vuča, koja se nalazi između Bihaća i granice s Hrvatskom. Vlada Unsko-sanskog kantona traži od Željeznica Federacije da prestanu prevoziti migrante talgovozom, a pojačat će se kontrole i kažnjavanje građana koji iznajmljuju smještaj migrantima. Predlažem da poslušamo izjavu kantonalnog premijera Mustafe Ružnića. Zbog narušene i pogoršane sigurnosne situacije na području Unsko-sanskog kantona i zdravstvene situacije, tražimo od Uprave policije i Ministarstva unutrašnjih poslova da se donese kućni red zajedno sa predstavnicima IOM-a UNHCR-a u privremenim privatnim centrima i ograniči kretanje migrantima. Ljudi jednostavno više ne mogu da čuvaju svoje kuće, ne mogu više da žive u svojim kućama, zabrinuti se za svoje familije, za svoje porodice, i zato smo zatražili i zahtijevamo pomoć, znači, od ministarstva, koji ova dva dana stvarno pokazao da zna da radi svoj posao. Ljubiša, za sutra je zbog migrantske krize zakazana i sjednica predsjedništva Bosne i Hercegovine. Da, na zahtjev člana predsjedništva Željka Komšića, predsjedavajući predsjedništva Milorad Dodik za sutra je zakazao hitnu sjednicu predsjedništva na kojoj će biti razgovarano o migrantskoj krizi. Dodik, međutim, ističe kako nije optimista u pogledu ove sjednice, s obzirom da nije formiran savjet ministara još uvijek, tako da se ne mogu donositi nikakve operativne odluke. Predsjedništvo je tada reklo da se napravi jedan cjelovit plan i zadužilo savjet ministara da to učini. To ništa nije urađeno. I savjet ministara koji je trebao da bude rješenje za ovu migrantsku krizu postao je problem dodatno, jer ništa nisu učinili u ovom svom vremenu. Dakle, nije mi problem, ja sam već zakazao sjednicu predsjedništva sutra, ali mislim da će to biti jedna jalova priča koja neće dati nikakav rezultat. U posljednjih nekoliko mjeseci na prostoru Unsko-sanskog kantona dnevno pristiže od 100 do 150 migranata. Prema procjenama u ovom kantonu ih je trenutno oko 5.500, dok smještajni kapaciteti omogućavaju zbrinjavanje i boravak svega 3.200 osoba. Sa dolaskom toplijih dana očekuje se još veći priliv migranata i još veći problemi za domicilno stanovništvo. Toliko u ovom javljanju iz Bihaća. Studio. Bio te uživo, Ljubiša Davidović. A vlasti Unsko-sanskog kantona mjesecima apeluju na državne institucije da im pomognu u rješavanju migrantske situacije. O tom problemu je ponovo bilo riječi na današnjoj sjednici Savjeta ministara. Zaključke donosi Tijana Kecman. Migrantska kriza bila je u fokusu današnje sjednice Savjeta ministara, bio je posvećen i najveći dio. Postoji saglasnost na nivou Savjeta ministara definitivno da predsjedništvo BiH treba da se bavi ovom temom, ali da je problem što na nivou BiH generalno nema saglasnosti kada je u pitanju problem migranata. Ministar bezbjednosti BiH Dragan Mektić izjavio je da već postoji akcioni plan za upravljanje migrantskom krizom, ali da zaista postoje neki problemi u njegovom provođenju. Također je rekao i da je najveći problem za sada to što migranti mogu slobodno da se kreću, pa oni uglavnom svi završavaju na teritoriji Unsko-sanskog kantona. Ministar Mektić je rekao i da postoji i potreba da kapaciteti BiH zaista, kada je u pitanju migrantska kriza i smještaj, ostanu na sadašnjem nivou i da neće biti proširivanja. Slušamo njegovu izjavu. Imamo ponuda od nekih
ajde da kažem tako, međunarodnih organizacija da se grade neki novi prihvatni centar. To je neprihvatljivo, to nećemo prihvatiti, zato što smo mi svjesni da mi napravimo 10.000 sada mjesta u prihvatnim centrima, da napravimo 15.000, da će to biti popunjeno ovdje. Ono što se još moglo čuti na sjednici Savjeta ministara BiH je da, kako je tvrdio ministar Mekić, da se danas čuo sa vlastima Uskosanskog kantona i da im je ponudio da ukoliko ima potrebe da se policijski službenici sa nivoa Bosne i Hercegovine razmještaju, odnosno da budu ispomoć u Uskosanskom kantonu kako bi se što adekvatnije izborili sa migrantima koji su činjenica sve agresivniji, ali da su za sada rekli da situaciju drže pod kontrolom i da zatim nema potrebe. Toliko u ovom javljanju. Studio. Bila je to Tijana Kecman. Drugostepena disciplinska komisija Visokog sudskog i tužilačkog savjeta na današnjoj sjednici u Sarajevu odbila je žalbu Kancelarije disciplinskog tužijaca protiv Milana Tegeltije, predsjednika ove institucije. Gotovo istovremeno, potpredsjednica Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Ružica Jukić pozvala je članove predsjedništva Bosne i Hercegovine da hitno reaguju zbog, kako je navela, uplitanja predstavnika međunarodne zajednice u BiH u rad pravosuđa. Izjava dolazi nakon aktualnih dešavanja u aferi Potkivanje. U pismu članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine, potpredsjednica Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Ružica Jukić traži da kolektivni šef države obavijesti Ujedinjene nacije i Evropsku uniju o uplitanju u rad pravosudnih institucija visokog predstavnika Valentina Incka, šefa misije OEBS-a u Bosni i Hercegovini te ambasadora Sjedinjenih Američkih Država, Ujedinjenog Kraljevstva, Njemačke, Holandije i Španije. Niko nema pravo, a pogotovo ne strane ambasade, da se upliće u rad pravosudnih institucija na način da vrši pritisak kakva će odluka biti donesena u sudskom postupku, tužilačkoj istrazi, disciplinskoj odluci, odluci vijeća, koja se odnosi na imenovanja nosilaca pravosudnih funkcija. Pravosuđe u Bosni i Hercegovini ničemu ne služi osim da proizvodi afere. Kreacija je onih koji dolaze iz Evropske unije, kaže predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Član predsjedništva BiH Šefik Džaferović pozvao je VSTS da dobro razmotri postojeći problem. Postavlja se osnovno pitanje, kako neko može koji dolazi sa strane vršiti pritisak na domaće institucije, a navodno ni oni unutra ne mogu da zatraže ni odgovornost oni koji rade u tim institucijama. Ja bih pozvao Visoko sudsko i tužilačko vijeće prije nego što bilo što uradi predsjedništvo Bosne i Hercegovine, da do kraja sagleda svu težinu ove afere. Mislim da je nisu sagledali na ozbiljan i odgovoran način. Međunarodna zajednica će nastaviti zahtijevati odgovornost predstavnika pravosuđa, rekao je ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Eric Nelson. Ništa nema važnije od dobrog pravosuđa te integriteta i nezavisnosti pravosudnih institucija u ovoj zemlji. Među 14 ključnih preporuka koje Bosna i Hercegovina mora ispuniti na putu ka Evropskoj uniji jeste i novi zakon o VSTS-u. Da je to neophodno pokazuju i turbulencije oko VSTS-a proteklih sedmica, kaže šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark. Niko nije iznad zakona. U mišljenju komisije ponovo se podcrtava potreba postojanja nezavisnog, efikasnog, odgovornog i profesionalnog pravosuđa. Međunarodna zajednica nema interesa ani volje da konkretno interveniše, što je nekorektno, jer su ovakav sistem oni napravili, a nisu nam dali mogućnost da institucionalno reagujemo, smatra Eldin Karić, direktor antikorupcijske mreže Account. Čak su i potvrdili da ovo nije jedan slučaj, nego da ovakvih slučajeva bilo na stotine, što samo još govori da zapravo mi možemo očekivati da pravosuđe iz pravosudnih institucija prijeđe u kafanu. Međunarodna zajednica pozvala je VSTS i pravosudne institucije da ispitaju odgovornost svakog nosioca pravosudne funkcije za kojeg postoje navodi da je počinio prekršaj, navodi o neprimjerenom ponašanju ili korupciji protiv članova vijeća nalažu cjelovite i temeljite istrage. Vrhovni sud Federacije Bosne i Hercegovine odlučio je da će se Ljubi Bekri Seferoviću ponovo suditi za smrt Dženana Memića, čime je ukinuta prvostepena presuda Kantonalnog suda u Sarajevu kojom su Seferovići oslobođeni krivice. Naređeno je obavljanje novog saobraćajnog vještačenja nad izvedenim dokazima. Ovoj temi, ali i radu pravosuđa uopšte govorimo u nastavku. Gost dnevnika je advokat porodice Memić Ifet Feraget. Gospodine Feraget, dobrodošli u dnevnik.
Dobro večer i hvala vam na pozivu. Vi ste mjesecima ukazivali na manjkavosti u predmetu Dženan Memić, naređeno evo ponovno suđenje Memićima. Šta u stvari to znači? Postoje li neki rokovi do kada to sve treba ponovo početi ili neki novi dokazi koji su se pojavili? Pa to znači, to bi se moglo najbolje oslikati u jednoj staroj latinskoj maksimi koja kaže sumum ius suma in iuria, dakle mnogo prava, mnogo nepravde. Ono što je prilično jednostavno, kako mi to kažemo, veritas oratio simplex est, govor istine je uvijek jednostavan. Dakle, ja odgovorno tvrdim da je Dženan Memić ubijen, da nema veze sa saobraćajem, kao što tvrdim i da je David Dragičević ubijen. Suština problema je u tome da ne možete tako jednostavno dokazati zloupotrebu i kršenja zakona od strane tužilaca i sudija, jer vam uvijek treba dokaz da oni to rade sumišljajem, da nešto ne dokažu. Međutim, ova dva slučaja, evo sad konkretno govorimo o predmetu Dženan Memić, je možda zajedno sa predmetom Davida Dragičevića najveća afera u BH pravosuđu, mnogo veća od afere potkivanja. Zatraženo je novo vještačenje saobraćajnog vještaka na izvedenim dokazima. Zatraženo je novo vještačenje saobraćajnog vještaka. Javnost mora znati da je 9 vještaka odbilo da vještači u predmetu Dženan Memić po zahtjevu odbrane kolege Karkina, uvijek sa obrazloženjem da su svi argumenti na našoj strani, ali da oni ne bi željeli da se petljaju u taj slučaj. Dakle, sada je Vrhovni sud ukinuo tu presudu, po meni, na jedan veoma apstraktan način, iz razloga što navodno prema tumačenju Vrhovnog suda u prvostepenoj presudi uvaženi sudac Igor Todorović, sudija kantonalnog suda, nije u dovoljnoj mjeri obrazložio zbog čega pojedine činjenice smatra dokazanim ili nedokazanim. Ako dozvolite, samo u par rečenica. Javnost mora znati da postoje dvije vrste činjenica koje se dokazuju u krivičnom predmetu, svakom, govorim generalno. U prvu grupu dolaze takozvane činjenice impeius, ono što vam ide na teret kao optuženom, a u drugu grupu dolaze činjenice in favorem, dakle ono što vam pogoduje. Ove činjenice koje vama pogoduju, one se po samom zakonu uzimaju kao dokazane i kada su vjerovatne. I postavlja se logično pitanje, kako je moguće da dođe do podizanja i potvrđivanja optužnice za saobraćajnu nesreću kad Dženan Memić nema ni jednu povredu koja bi se mogla povezati sa saobraćajnom nesrećom i kad uzročno-posljedična veza između njegove smrti i navodne saobraćajne nesreće ne postoji. Jer uzročna veza je činjenično pitanje na koje dajemo odgovor ne samo mi pravnici, nego svaki razuman čovjek na osnovu prirodnih zakona i životnog iskustva. Ako nemate povrede, onda nije bilo ni saobraćajne nesreće, a pogotovo je teško dovesti u vezu na taj način oštećen kombi sa tijelom koje nema tih povreda. Kako gledate na današnju izjavu, odnosno zahtjev potpredsjednice VSTS-a odnosno optužuje međunarodnu zajednicu za miješanje u rad pravosuđa? Ja mislim da su to notorne gluposti. Gledajte, vladavina prava kao ideja, kao jedna metapravna ideja je nešto u što mi svi moramo vjerovati. Ona podrazumije da su organi vlasti, pa i sudovi, pa i potpredsjednica VSTV-a i svi koji se bave primjenom zakona, da su ograničeni samim pravom, da posjedujemo zakone koji imaju određena jasna svojstva i da imamo institucionalne garancije. Mi smo pali na sva tri ispita. Dakle, kod nas se ljudi ponašaju na način, pojedini moćnici, da sami sebe stavljaju iznad zakona, što je nedopustivo. Druga stvar, naši zakoni su vrlo neprecizni i nejasni. Evo imamo predmet Dženan Memić. Zbog čega ukidate presudu ako zaključak novog suđenja nikada neće biti drugačiji? Zbog čega je ukidate? Uvijek je moguće reći da nešto nije dovoljno obrazloženo, ali ako sam zakon kaže da pojedine činjenice koje pogoduju optuženom se uzimaju kao dokazane i kad su samo vjerovatne, kako ćete onda to dalje dokazivati? Ali sad su to već... Nedavno su bili protesti ispred VSTS-a. Da li je određeni pritisak javnosti upravo bili ti protesti? Pa da vam kažem, ja sam uvijek govorio da meni treba sudnica, a ne treba mi ulica. Protesti su stvari organizacije gospodina Muriza Memića, gospodina Davora Dragičevića. Ja imam svoje mišljenje o svemu tome u smislu da to može podstaći nadležne da rade u skladu sa zakonom. Jer svi ti protesti ove vaše emisije, na čemu vam se zahvaljujem, predstavlja jedno oko javnosti koje dovodi do objektivizacije. Evo samo ako mi dozvolite dvije rečenice. U svim našim predmetima imamo jedan veliki problem, a to su istrage.
Dakle, dali smo ogromna ovlaštenja tužiocima, a nemamo njihovu odgovornost. Europska unija je u posljednjem mišljenju rekla da trenutni pravni okvir ne garantuje nezavisno, autonomno i odgovorno pravosuđe. Dakle, tužilac koji je podigao optužnicu za saobraćajnu nesreću u predmetu Dženan Memić i svi koji su je zastupali na čelu sa Dalidom Burzić su počinili krivično djelo. To isto važi za gospodina Lepira u Banja Luci. Međutim, način da se to dokaže je iscrpljujući, jer ja kao pravni zastupnik i te porodice ulažemo veliku energiju u nešto što je svakom normalnom čovjeku jasno. Naime, ako tijelo nema adekvatnih povreda, onda nema ni saobraćajne nesreće, da. A da ne govorimo o tome koji su dokazi nestali i tako dalje. Hvala vam lijepo za ovo gostovanje. Hvala vama. Kantonalni sud u Sarajevu odredio jednomjesečni pritvor Alemu Šojki i Arminu Iglici, koji se terete da su iz osvete ubili Amara Kapidžića, potvrđeno je iz Kantonalnog suda za BHT. Budući da je riječ o mlađim osobama, nameće se pitanje kako spriječiti ovakva krivična djela i jesmo li uopšte bezbjedni. Nakon još jednog ubistva ponovo je aktualizirano pitanje na kom je stepenu sigurnost u kantonu Sarajevo, ali i uopšte u Bosni i Hercegovini. Na prijedlog tužilaštva kantona Sarajevo, Šojki i Iglici određen je jednomjesečni pritvor, a iz MUP-a kantona Sarajevo najavljuje se nastavak vještačenja. Obzirom da će biti i dalja vještačenja vezano za vozilo koje je sa područja gdje je pronačeno ovo bezživotno tijelo. Mišljenja o sigurnosnoj situaciji u kantonu Sarajevo podijeljena su. Jedni smatraju da sigurnosnu situaciju treba razgraničiti od politike, dok drugi podsjećaju da policijske strukture u većini slučajeva adekvatno odgovore. Ova priča o komesarima možda najbolje oslikava stanje. Smijenimo Ćosića, dođe Halilović, Halilović na odlasku postavi Ćosića na mjesto koje bi ga trebalo mijenjati. Smijenimo Halilovića, dođe Bašić, Bašić postavi Halilovića za šefa svog kabineta. Dakle, riječ je o grupi ljudi koji su udruženi i koji slušaju političke naloge. Smanjuje se broj krivičnih djela, ali naravno uvijek se mora raditi na prevenciji, na školovanju, obučavanju policijskih struktura i policijskih agencija kako bi prevenirali neke događaje i kako bi policija bila u stanju osiguravati red i mir. Nažalost, ovo nije jedinstven slučaj u kome dolazi do oružanog sukoba između izuzetno mladih ljudi. Stoga ostaje otvoreno pitanje kako tako mlade osobe dođu do pištolja koji, nažalost, nerijetko i jako nepromišljeno i upotrijebe. 200 maraka se već neko može priuštiti ubitačan pištolj ili slično oružje, tako da je ipak to jeftino i što je najgore otvoreno je crno tržište. I građani se slažu da sigurnost nije zadovoljavajuća. Čujem svakodnevno informacije o takvim slučajevima. Zahtjev zašto meni i moje porodice. I napisao sam sve što se radi, kako se napada. Niko ništa ne poduzma. Državnici koji trebaju da obezbijede građane, oni negiraju onu državu. Naši sagovornici poručuju da i nismo baš sigurno društvo, no niko konkretno ne daje odgovor šta poduzeti da bi se ta situacija promijenila. Pred nacrtom izmjena i dopuna zakona o unutrašnjim poslovima Federacije Bosne i Hercegovine predviđeno je uvođenje rezervnog sastava policije do visine 50% sadašnjeg sastava, ali se ne isključuje mogućnost da će i kantonalna ministarstva unutrašnjih poslova u Federaciji donijeti sličan prijedlog zakona ukoliko u Republici Srpskoj bude formiran rezervni sastav policije, izjavio je za BHRT ministar unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine Aljoša Čampara. Mi smatramo prije svega da nije bilo potrebe nikakve za uspostavom rezervnog sastava, prije svega što nismo još ni popunjeli s aktivnim sastavom policije. Mi smo očekivali od OHR-a i od međunarodne zajednice da poduzmu neke aktivnosti, da spriječe donošenje ovoga zakona u Republici Srpskoj, jer mi smatramo da je on antidejtonski i smatramo da nema potrebe za militarizacijom policijskih struktura, ali međunarodna zajednica, odnosno OHR, prije svega nije poduzeo nikakve adekvatne korake. Mi smatramo da su oni jedini ovlašteni tumači Dejtonskog mirovnog sporazuma i aneksa 4, tako da ćemo vidjeti u narednom periodu šta će biti, koju će sudbinu doživjeti ovaj zakon unutrašnjim poslovima u RS-u i naravno ukoliko oni zaustave tu proceduru, mi smo odmah spremni ovdje u Federaciji apsolutno postupiti po istom principu. Neće biti poskupljenja grijanja u Sarajevu do kraja godine. Na hitnoj sjednici kantonalne skupštine prihvaćene su mjere koje je predložila vlada s ciljem prevazilaženja posljedica poskupljenja cijene prirodnog gasa.
Vlada kantona Sarajevo subvencionirat će Sarajevo gas u periodu od 1. septembra do 31. decembra 2019. za iznos povećanja. Jedan je to od zaključaka kantonalne skupštine. Ovo je još jedan u nizu napada federacije na kanton Sarajevo. Tu pokazali su predstavnici federalne vlade, pogotovo BH Gasa, dakle, apsolutnu neosjetljivost, ljudsku i socijalnu i svaku drugu. Danas smo izanalizirali sve dokumente koje od njih imamo, ispratili cijenu gasa u zadnjih nekoliko godina, ispratili povećanja u regionu, dakle, i Srbiju i Hrvatsku smo obradili. Bilo je potrebe za određenim korekcijama, ali mi se čini da je to upravo onako kako je Đindić prije govorio, a nekako danas govori. Od 1. septembra komunalno javno kantonalno preduzeće Sarajevo gas će cijene plina vratiti na nivo koje su bile prije. Svu razliku koja će nastati zbog te razlike u cijeni će vlada kantona iz budžeta pokriti. Predloženim mjerama zadužuju se između ostalog toplane i Sarajevo gas da do 1. septembra pripreme i dostave prijedloge za racionalizaciju poslovanja i iznos sredstava koje će izdvojiti za subvencioniranje. Na hitnu sjednicu Skupštine kantona nisu došli predstavnici federalne vlade niti BH gasa. Nešto ranije obratili su se novinarima. Vlada federacije je, zato što je odbila krajem sredinom prošle godine povećanje na zahtjev upravnog, odnosno nadzornog odbora i uprave BH gasa, translirala 17 milijuna maraka sa računa BH gasa i podijelila ga građanima i privredi kantona Sarajeva. Đindić je kazao i to da BH gas kupcima koji direktno snabdjeva poput Zeničke željezare prodaje plin za 660 konvertibilnih maraka po kubnom metru, a Sarajevo gas svojoj industriji prodaje plin po cijeni od 890 konvertibilnih maraka po kubnom metru. Naša ukupna marža je 3% koja se čini i sve ostalo radi ova upravo firme Sarajevo gas i toplane. Sarajevo gas na ovom dijelu ima 25 fininga prema industriji i ima svojih 80 fininga prema građanima. Podsjećamo, Vlada federacije odobrila je poskupljenje gasa za 30% od 1. maja ove godine. Cijena voća i povrća mogla bi skočiti do 30% na domaćem tržištu. Loše vremenske prilike uticale su na domaću poljoprivredu, što uzrokuje rast cijena. Rast cijena se očekuje početkom mjeseca, a za kraj ljeta najavljeno je i poskupljenje mesa i mlijeka. Poljoprivrednici Bosne i Hercegovine u prethodnom periodu zbog loših vremenskih uvjeta, prije svega zbog obilnih poplava, pretrpjeli su više milijunske štete. Uništeni su im usjevi, a da bi spasili lošu sezonu, svoje proizvode moraju prodavati po znatno većoj cijeni. A gotovo svo voće i povrće znatno je poskupjelo. Na tržnicama cijene jagoda po kilogramu kreće se od 4 do 5 konvertibilnih maraka. Od povrća najskuplje su rajčice i paprike, čija je cijena od 3 do 4 konvertibilne marke. Jedino nije poskupio krompir, on košta od 1,5 do 2,5 konvertibilne marke. Jeste sve skuplje. Po marku, po pola marke, zavisi od artikla do artikla, ali bile su kiše normalno, cijelo proljeće. Normalno da bude skuplje. A loša sezona nije zaobišla ni pčelare. Prinosi meda ove godine znatno su manji. Bilo je još jedno dva, tri puta u mom životu tako što je ova godina. Ali nešto ne pamtim da bi mi rekao sad odrediti koje su to godine bile, a 10. godine ima sigurno. Građani kažu kako je ovo dodatni udar na njihov budžet, te nerijetko voće i povrće kupuju po komadu. Zavisi, kupim po pola kile da može biti. Prije sam kupovala po više kila, a sada i tekako manje. Iz udruženja potrošača Zvono navode kako nas zbog slabe žetve očekuju i poskupljenja ostalih prehrambenih namirnica. Možemo očekivati i vjerovatno poskupljenje i cijena brašna, ne znam svega, onog tamo tek na jesen. Najavljena poskupljenja dodatno će uticati na što skuplju potrošačku korpu, a to će na svojoj koži najviše osjetiti građani. A u nastavku drugog dnevnika još objavljujemo. Washington podržava ukidanje kosovskih taksi za robu iz Srbije i Bosne i Hercegovine. Saobraćajni kolaps na gradilištu tunela Vranduk, čekanja i do 3 sata.
Sjedinjene Američke Države nastavljaju da podržavaju dijalog koji vodi Evropska unija ka normalizaciji odnosa Beograda i Prištine. Smatramo da je jako važno da taj dijalog otvori evropski put za Srbiju kao i za Kosovo, rekao je u Beogradu zamjenik pomoćnika državnog sekretara SAD-a Matthew Palmer poslije razgovora sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Poručio je da se Washington zalaže za ukidanje taksi koje je Priština uvela za proizvode iz Srbije i Bosne i Hercegovine. U Njujorku je u toku sjednica Savjeta bezbjednosti UN-a, raspravlja se o redovnom izvještaju o Kosovu. Vidimo da su takse prepreka tome. Želili bismo da vidimo da se one ukinu i da na taj način omoguće obema stranama da se vrate za pregovarački sto. Ono u čemu smo apsolutno saglasni, to je da samo razgovorima, pregovorima i uz očuvanje mira i stabilnosti, kao i poštovanje interesa albanskog i srpskog naroda može doći do nekakvog rješenja. Iran je ubrzao obogaćivanje uranijuma nakon što je najavio da će se povući iz dijelova nuklearnog sporazuma sa svjetskim silama. Za to vrijeme iz Njemačke stiže poruka da evropske države žele ispuniti svoje obaveze iz tog dogovora. Tempo proizvodnje se ubrzava, rekao je šef Međunarodne agencije za atomsku energiju Yukiya Amano novinarima nakon posljednjih mjerenja inspektora agencije u Iranu. Amano je zabrinut zbog sve većih tenzija oko iranskog nuklearnog pitanja. Nada se da će se pronaći načini da se kroz dijalog umanje trenutne napetosti. Zabrinut sam zbog povećanih tenzija oko iranskog nuklearnog pitanja. Ključno je da Iran i dalje u potpunosti provodi obaveze preuzete sporazumom. Iran je prošli mjesec poručio kako se i dalje drži dogovora, no i da će učetvorostručiti svoju proizvodnju obogaćenog urana, čime bi mogao prekršiti maksimum dopuštene zalihe. Njemački ministar vanjskih poslova Heiko Maas postao je najistaknutiji zapadni dužnosnik koji je posjetio Iran otkad je prošli mjesec eskalirao rat riječima i prijetnjama između Washingtona i Irana. Ne možemo postići čuda, ali ćemo učiniti sve u našoj moći da spriječimo neuspjeh. Situacija u regiji je veoma eksplozivna i jako ozbiljna. Opasna eskalacija postojećih tenzija mogla bi dovesti i do vojne eskalacije. Iranski ministar vanjskih poslova za rast napetosti optužuje SAD. Javad Zarif je kazao kako su razgovori sa Masom bili iskreni i ozbiljni, te je dodao da će Teheran surađivati s europskim potpisnicima sporazuma kako bi ga spasili. Nova napetost u našoj regiji je rezultat američkog gospodarskog rata protiv Irana. Oni koji pokreću takve ratove ne mogu očekivati da će ostati sigurni. Teheran je od evropskih država, koje se i dalje drže dogovora nakon što se iz njega povukao SAD, zatražio da ga zaštite od sankcija. Glasnogovornik iranskog ministarstva vanjskih poslova Abbas Mosavi je kazao kako Teheran za sad nije vidio praktične i opipljive korake Evropljana prema zaštiti iranskih interesa. Najpoznatiji hrvatski bjegunac od pravosuđa Zdravko Mamić, koji se nakon bijega od hrvatskog pravosuđa nalazi u Međugorju, mogao bi biti izručen Republici Hrvatskoj. Mamić se tereti da je za iznos od oko 200 milijuna kuna oštetio fudbalski klub Dinamo, gdje je vršio funkciju izvršnog potpredsjednika. Mamić i njegov pravni tim uvjereni su da do izručenja neće doći. Mamić je još uvijek na slobodi budući da Ministarstvo pravde BiH nije dobilo dopis od Županijskog suda u Osijeku na kojem se Mamiću sudi. Ministar pravde pred kamerama je pojasnio buduće korake. Na nama obaveza je to da pričekamo da iz Republike Hrvatske dođe konkretni predmet na Ministarstvo pravde, gdje mi taj predmet upućujemo na sud Bosne i Hercegovine. Sud Bosne i Hercegovine odlučuje o ispunjenosti uvjeta. Nakon toga dolazi ministar pravde na potpis, odnosno na suglasnost, i poslije toga mi šaljemo to u Hrvatsku. Zdravko Mamić, koji je godinama bio gospodar hrvatskog nogometa, sklonio se u Međugorje malo prije nego što je nepravomoćno osuđen na 6,5 godina zatvora. Jučer je na nagovor odvjetnika otkazao konferenciju za medije. Neće biti izručen Zdravko Mamić, pogotovo ne na ovakav način. A neki su ga nastojali navesti na grebene pa da danas održi konferenciju koja bi mu sasvim sigurno izrazito štetila. Postoje indicije da bi policija sutra mogla doći u Međugorje po Mamića. Mostarski odvjetnik Josip Muselimović kaže da je dolazak u Međugorje bio velika Mamićeva greška. Očekivati je da će Bosna i Hercegovina za godinu ili dvije postati pristupni član Europske unije. Tada će vrijediti drugi propisi. Pred sudom Bosne i Hercegovine nametnuo se jedno vrlo ozbiljno pitanje koje će imati
velika reperkusija. Iako Mamić tvrdi da po BH zakonima nema pravnih elemenata za njegovo izručenje, ono je moguće jer se može provesti na temelju međudržavnog sporazuma iz 2014. godine koji je takvu mogućnost predvidio u slučajevima organiziranog kriminala te kada je kazneno djelo počinjeno nakon stupanja na snagu tog sporazuma. Bivši ministar prosvjete Republike Srpske Nenad Zuzić, koji je trenutno zaposlen na mjestu nastavnika u zvanju redovnog profesora na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Banja Luci, udaljen je sa radnog mjesta. Rješenje o udaljenju sa rada traje dok traje mjera pritvora. Bivši ministar je uhapšen 5. juna zbog sumnje da je obljubio 13-godišnju djevojčicu iz Banja Luke. Zbog prezasićenosti otpadom, deponija Uborak u sjevernom dijelu Mostara potencijalna je ekološka bomba. Mještani su zbog toga blokirali ulazak u preduzeće, kažu da će tu ostati dok im ne bude ponuđeno rješenje. Deponijom Uborak direktno je ugroženo stanovništvo sjevernog dijela Mostara, a otpadne vode koje otiču iz deponije direktno odlaze u Neretvu i zagađuju kompletnu dolinu Neretve. Kap koja je prelila čašu za mještane ovih naselja bilo je odlaganje mulja iz pročistača otpadnih voda grada Mostara upravo na ovu deponiju. Pojavila se informacija da je u mulju i kancerogeni otrov piralen. Mi smo pravili prije skupove proteste u malo manjem obimu jer smo ovdje dopustili im svašta. Prvo je bilo spaljivanje ovaca koje su bile zaražene brucelozom. Ovim je ugrožena cijela kotna, Mostarska, Bjelopoljska, time i slijem Neretve, te tražimo hitno očitovanje nadležnih institucija vezano za ovu problematiku. A službenog odgovora nema. Prolongiran je i sastanak nadležnih institucija i gradske uprave. Na naše pozive u preduzeću deponija kao ni u gradskoj upravi niko nije odgovarao. Iza na udan smrad. Najviši problem što još gone kroz naselje. Smeće. Kad ispustaju vode, onda je katastrofa, ne možeš da živiš. Moja kuća ovdje prva kuća. U svojim zahtjevima mještani između ostalog traže hitno zaustavljanje dovoza otpada i mulja sa prečistača, hitnu analizu stanja okoliša, žurnu sanaciju područja deponije, ali i ostavku direktora ovog preduzeća Abdurahmana Bećirevića. U toku dana vraćena su dva kamiona kada je intervenisala i policija koja je popisala učesnike protesta, ali većih incidenata nije bilo. Deponija Uborak odavno je zasićena otpadom, a u više navrata tu se odlagao i medicinski kao i animalni otpad. Građani ovog dijela Mostara odlučni su da ostanu ovdje do daljnjeg. Sabina Buzaljko, BHT1 Mostar. A ponovo problemi na gradilištu tunela Vranduk na putu M17, ali na prilaznim cestama gdje se na prolazak kroz ovaj objekat danas čekalo i do 3 sata. Za to vrijeme u tunelima nije bilo radova. Radovi u tunelu Vranduk 1 počeli su u novembru prošle godine. Ovo je snimljeno danas u podne. Kolone vozila bile su kilometarske. Pred tunelom Vranduk je totalni saobraćajni krah. 2 sata i 40 minuta se čeka u koloni za prolazak kroz tunel. Ljudi su nervozni, a što je najgore, u tunelima se apsolutno u ovom trenutku ne radi ništa. U koloni pronalazimo autobus američkim turistima. Oni, kao ostalom i svi koji se našli pred tunelom Vranduk, ogorčeni su zbog dešavanja na ovoj saobraćajnici. 3 sata 40 minuta stojimo i ljudi ne mogu na WC. Svi su mi većinom penzioneri. Katastrofa. Sam nervozan. Pa nisam nervozan, mora biti smiren. Ali jako, jako nezahvalan. Jako nezahvalan, evo vidite kolika je kolona. Znam, sve razumijem, treba da se uradi. Poštujem. Plaćamo. Putarno, sve plaćamo, ovo je stvarno prešlo sve granice. U javnom preduzeću Ceste Federacije ističu da će većina radova u tunelu Vranduk 1 biti završena u septembru. Mi očekujemo u sljedećih 5-6 dana da će ove velike gužve nestati, jer ćemo izbetonirati taj drugi dio i onda ćemo postaviti oplatu, kroz sredinu će se asfaltirati put i onda će biti puno komfornije i bezbjednije vozilima da se obraćaju na izmjenično saobraćajem kroz tunel. Za očekivati je da bezbjednost po tom segmentu bude ugrožena, jer vozači nakon što prođu ovu dionicu puta nastoje da nadoknade vrijeme, a obično nadoknada ide putem predsanja na dozvoljenim i nedozvoljenim mjestima. S obzirom na to su alternativni putni pravci za putem 17 od Zenice do Nemile u veoma lošem stanju, preporuka vozačima je da u narednih 3 mjeseca ipak izbjegavaju prometovanje ovom dionicom.
Opštinski sud u Velikoj Kladuši oglasio je prvu prodaju robne kuće Agrokomerc koja se nalazi u centru tog grada, a prodaja objekta ukupne površine 767 kvadratnih metara sa pripadajućim zemljištem zakazana je za 2. juli i vršit će se javnim nadmetanjem. Robna kuća Agrokomerc je više decenija bila prepoznatljiv simbol Velike Kladuše. U posljednjih nekoliko godina koristilo ju je preduzeće BF Komerc, koje seli na novu lokaciju, vlastiti tržni centar nadomak tog grada. Procijenjena vrijednost ove robne kuće iznosi nepuna 4 miliona maraka, što znači da u prvom javnom nadmetanju ne može biti prodata za cijenu manju od 2 miliona maraka. Vlada Unsko-sanskog kantona obezbijedila je u budžetu 400.000 maraka i tim sredstvima će tokom 2019. godine subvencionisati kamate subjektima male privrede koji posluju na području Unsko-sanskog kantona, potvrdio je Nijaz Kadirić, kantonalni ministar privrede. Dodaje da očekuju da taj iznos bude uvećan na 10 miliona maraka. Kineski spoljnotrgovinski suficit povećan je u maju na mjesečnom nivou za 79% na 41,7 milijardi dolara, objavila je kineska uprava carina. Izvoz je u maju povećan za 1,1% na 213,8 milijardi dolara, dok je uvoz smanjen za 8,5%, prenosi agencija AP. I privodio je jedna zanimljivost. Hrast koji su američki predsjednik Donald Trump i njegov francuski kolega Emmanuel Macron zasadili na travnjaku Bijele kuće kao simbol prijateljstva dvije države osušio se. Drvo je prema navodima medija moralo da bude stavljeno u karantin, što je prema američkom zakonu obavezno za svaki uvezeni živi organizam, a u to vrijeme je objašnjeno da će ponovo biti zasađeno. Mladi hrast se međutim u međuvremenu osušio. To je sve od Dnevniku. Hvala što ste bili s nama. Ugodno večer.